Dobroveče. Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Nastavlja se potraga za telom dvogodišnje Danke Ilić iz Bora. Policija pretražuje širi atar sela Zlot, Pojate kao i nepristupačne terene u Lazarevom kanjonu. Pripadnici uprave kriminalističke policije iz Beograda i Bora od utorka pregledavaju okolinu kuće DD osumnjičenog za ubistvo male Danke. Komentarišući ubistvo dvogodišnje devojčice, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će predložiti vladi da se ponovo uvede smrtna kazna za najteža krivična dela. Ministarstvo rudarstva i energetike raspisalo je javni poziv za jedinice lokalne samouprave i gradske opštine za učešće u projektu Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji, koji će biti otvoren do 29. aprila, a očekuje se da poziv tokom leta bude upućen privrednim subjektima i građanima. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović istakla je da je obezbeđeno dovoljno sredstava, kao i da postoji veliko interesovanje građana za subvencije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su petoricu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola, četvoricu pod dejstvom narkotika, dvojicu bez vozačke dozvole i jednu koji je vozio u vreme trajanja zaštitne mere zabrane upravljanja vozilom. U Staroj Pazovi iz saobraćaja su isključeni 50-godišnji vozač Audija i 65-godišnji vozač Juga sa 2,37 i 1,34 promila alkohola u organizmu. U Inđiji 39-godišnji biciklista i 52-godišnji vozač traktora sa 2,65 i 1,86 promila alkohola. Saobraćajna policija u Staroj Pazovi zaustavila je takođe 22-godišnjeg vozača Fijata i 19-godišnjeg vozača mopeda pod dejstvom kanabisa. Ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Predstavnici Narodne banke Srbije održat će edukaciju o finansijama građana, odnosno penzionera, zaposlenih i mladih, u utorak 16. aprila u vremenu od 11. do 13. časova u sali za venčanja u opštini Stara Pazova. Sve zainteresovane stručnjaci Narodne banke Srbije će edukovati kako da bezbedno plaćaju na internetu, sve o keš kreditima, dozvoljenim minusima, keš kreditima za penzionere i kako da zaštite svoja prava kao korisnici finansijskih usluga u Srbiji. Narodna banka Srbije sprovodi navedene edukacije širom Srbije radi zaštite prava i interesa korisnika usluga koje pružaju banke, osiguravajuće društva, davaoci finansijskog leasinga, dobrovoljni penzijski fondovi, pružaoci platnih usluga i izdavaoci elektronskog novca. Matija Girek, učenik 7. razreda osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca, osvojio je prvo mesto na republičkom takmičenju iz engleskog jezika koje je održano prošlog vikenda na Filološkom fakultetu u Beogradu. Kaže da engleski jezik uči od prvog razreda, aktivan je na časovima, a neprekidno se i sam usavršava u njegovom poznavanju čitajući knjige i gledajući filmove. Na takmičenju je bilo oko 2350 učenika 7. i 8. razreda iz cele Srbije. U kategoriji sedmaka, koji su po prvi put imali pravo učešća na najvišem nivou, oko 1000 učesnika, a Matija je pobedio osvojivši na testu 39 od mogućih 40 bodova. Do sada se je takmičio na Hipo olimpijadi, prethodno je bio prvi na opštinskom i treći na okružnom takmičenju, a ovaj uspeh je postigao zahvaljujući svojoj predanosti, ocenjuje njegova nastavnica Miroslava Vrška-Lakatoš. Gimnazija Branko Radičević u Staroj Pazovi iz dana u dan niže uspehe na opštinskim, okružnim i republičkim takmičenjima. Na nedavno održanom okružnom prvenstvu iz atletike, Petar Ivančić osvojio je drugo mesto u disciplini bacanje kugle. U sastavu Rankov, Inđić, Atanacković i Jovanović u disciplini štafete, ovi momci osvojili su drugo mesto. U trkačkim disciplinama treće mesto na 1000 metara osvojio je Andrej Đekić, na 100 metara također treće mesto osvojio je Dušan Atanacković. Isto mesto u disciplini trčanja na 400 metara pripalo je Jovanović Justinu. Milica Marković na 100 metara osvojila je treće mesto. Ekipno su dečaci bili drugi, dok su devojčice osvojile treće mesto.
U nedelju će u Staroj Pazovi biti održana opštinska smotra dečijeg folklora, a u tri kategorije predstavit će se amateri iz cele opštine. Za oblast tradicije prijavljeno je 5 ansambala, u kategoriji mlađeg uzrasta 9, a starijih 7. Sve učesnike će ocenjivati selektor Dejan Trifunović, koreograf iz Pančeva, a najuspešnije po njegovoj oceni već sledećeg vikenda očekuje zonska smotra. Smotra u nedelju počinje u 10 časova u pozorišnoj sali. Rotari klub Stara Pazova sutra organizuje humanitarno igranje predstave Noć u kući gospodina Kolaka sa početkom u 20 časova u Staropazovačkoj pozorišnoj sali. U ovom komadu igraju dobro poznati glumci Irfan Mensur, Slobodan Bodaninković i Vladimir Kerkez po tekstu Vladimira Đurđevića, a u Mensurovoj režiji. Organizovanje humanitarnih događaja je tradicija od strane Rotari kluba, a prikupljena sredstva su išla u ustanove kojima je najpotrebnije. Do sada se najviše pomagalo Domu zdravlja, odnosno specijalističkim službama. Ovaj put novac je namenjen međuopštinskoj organizaciji mentalno nedovoljno razvijenim osobama i njihovom odlasku na 15. mini olimpijadu. Ulaznice će biti u prodaji sutra pre same predstave, dakle od 18 časova, na blagajni pozorišta i koštaće 800 dinara. U ogranku Petar Petrović Njegoš Staropazovačke biblioteke u Novoj Pazovi sutra će biti održana radionica pod nazivom Sve o dojenju za lak početak. Radionica će početi u 12 časova u organizaciji Udruženja Roditelj. Kristina Vranjanac, volonter i obučena savjetnica za dojenje ispred pomenutog udruženja, rekla je da će radionica biti edukativnog karaktera. Pozvane su sve buduće majke da dođu, razmene iskustva, čuju stručna mišljenja, ali i rešene doumice i dileme kada je ova bitna tema u pitanju. Majke se mogu prijaviti na sljedeću mail adresu tandem.mama.tb@gmail.com. U Starim Banovcima sutra sa početkom u 12 časova biće organizovana trka u dužini od 2,5 i 8,5 km. Početak trke je u Pustolovu, koji je preuzeo na sebe i deo organizacije ovog sportskog događaja, za koji je prijavljeno oko 80 učesnika. Glavni pokretač događaja je organizacija Trilogy Recreation Community, na čijem je čelu Jana Prodanović, koja se trčanjem bavi već 7 godina. Ona je odlučila da okupi ljude slične sebi, te je tako ove godine svake subote dolazila na Belegišku stazu i trčala sa ljudima koji se pojave. Vremenom je to zaživelo da bi došlo do sutrašnje trke koja je prva tog tipa u opštini Stara Pazova. Ukoliko želite i vi da se rekreirate i postanete deo trkačke zajednice, zapratite Instagram stranicu Trilogy Recreation Community jer 16. aprila počinje novi semestar škole trčanja. U 23. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički u subotu u Novoj Pazovi dočekuje Slogu iz Veternika. Dunav gostuje Slobodi u Donjem Tovarniku, dok će Jadran drugog dana vikenda snagu odmeriti sa ekipom Donji Srem 2015 u Pećincima. Sremac iz Vojke biće domaćin u nedelju Slogi iz Vognja u okviru 22. kola Sremske lige. Sve utakmice igraju se od 16:30. Sutra pretežno sunčano i toplo uz slabi umeren razvoj dnevne oblačnosti. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 16, a najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.